Kada je u pitanju značaj učenjstva, on je uvijek aktualan jer Allah Dželešanu je objavio Kur'an kao univerzalnu poruku, ona koja važi za sva vremena jer je to jedina uputa koju je on poslao cijelom umetu. I ono što sam ja kroz svoje učenje Kur'ana, dakle obavljajući ovaj posao imama i muallima i hatiba, meni je Kur'an osim dakle u tom službenom dijelu kao imama pomogao, jer kroz čitav svoj radni vijek učio sam Kur'an, dakle postepeno, nisam se dakle nije to bio kratak period, dakle kroz 30 godina, i to je bila borba sa samim sobom. Dakle, to mi je pomoglo u savlađivanju svojih strasti, svog šeitana, dakle, i alhamdulillah, Allah me počastio, jer Allah Dželešanu i obećao Kur'anu da će, kaže, trudite se, trud vaš će biti Allah, njegov poslanik i vjernici. Samo treba biti strpljiv da bismo dobili tu od Allah Dželešanu hediju, jer ja ovo smatram hedijom kako mojim roditeljima, tako i meni i mojoj čitavoj porodici koja ujedno, dakle, u svemu je tome učestvovala. Dakle, ja sam krenuo sa nijetom i družio se sa Kur'anom u ime Allah Dželešanu, a onda je ovo došlo kao kruna svega toga, nakon što je Fadil Bektaš, koji je bio muhafiz mojeg čerke, pa onda i mene preslušao, u insistiranju njegovo, tu izišao sa pred komisijom. Ovo je najbolji metod, kako smo i čuli i kroz ove poruke predavača, dakle, najbolji metod kako da se i danas i sutra, dakle, buduće do sudnjeg dana, ljudi očuvaju kako svoj moral, dakle, svoje porodice. Plod iskrenog nijeta, dakle, ima Allah Dželešanu, i kad vjernik radi nešto ime Boga, onda taj trud Allah Dželešanu, kako on kaže, dakle, on to može, vallahu da'afra me ješa, kome hoće Allah Dželešanu daje više. Dakle, koliko će dati, to sam on znadi. I ovo što sam ja doživio, to je meni najdraži dan u životu, i ovo je, dakle, ja sam ispunio svoj životni cilj. Što se tiče dunjaluka, Allah mi je ispunio dunjalučke želje, i molim Allah Dželešanu da od ovoga se okoristim, da nas učvrsti na ovom putu, da bude on zadovoljan s ovim i da muslimani se okoriste u buduće u našem djelovanju.